O sastanku u Briselu i ulozi međunarodne zajednice sa Petrom Milutinovićem iz Instituta za evropske studije razgovara Lijana Stanković. Kakva su očekivanja Evrope i Amerike od sastanka Vučića i Kurtija? Šta je najviše što možemo da dobijemo? O svemu tome razgovaram sa mojim gostom. Hvala vam najpre što govorite za Tanjuk. Hvala vama na pozivu, pozdrav vam i vašim gledalcima. Šta je to što mi sutra možemo da očekujemo od ovog sastanka Vučića i Kurtija, s obzirom na ono što je usledilo i danas, a to su razgovori predsednika sa specijalnim izaslanikom State Departmenta Derekom Šoleom, sa Erdoganom, tu je i pismo koje on dobio od evropskih zvaničnika, dakle sa čime on ide u Brisel? Dakle, ovaj sastanak se može tumačiti kao jedan vid podsticanja procesa pristupanja i Republike Srbije, ali i takozvano Kosova, Evropskoj uniji. Zašto? Zato što smo, dakle, svedoci toga da je Briselski sporazum praktično doživeo svoj krah i da je sada ovaj evropski predlog normalizacije odnosa Beograda i Prištine u stvari jedan od načina modaliteta da se oživi taj proces sporazumevanja Beograda i Prištine, da se zapravo obe strane dovedu u takvu situaciju da naprave, zaista implementiraju to kompromisno rešenje o kome se toliko dugo govori. Ali ono koje je spornije u svemu tome jeste svakako Priština i to je zajednica srpskih opština. Tako je, dakle to je jedno krupno političko pitanje koje je zapravo i najteže, ali ovaj sastanak sutra bi zapravo trebalo tumačiti kao jedan vid da i obe strane, i Beograd i Priština, intenziviraju, dalje prodube dijalog, zato što se sada više ne radi ni o pregovorima, jer vi kada vodite zapravo pregovore, vi možete da vodite pregovore u skladu sa nekim strateškim ciljevima u okviru koje treba ostvariti u okviru određenog perioda vremena. Već se sada govori o dijalogu kao načinu na koji se, dakle, implementiraju one stvari koje su bile sadržane u Briselskom sporazumu. Dakle, mi smo svedoci toga, dakle, još jednom kažem da je Briselski sporazum i sada de facto zapravo doživeo svoj krah i da se ovaj evropski predlog normalizacije odnosa između Beograda i Prištine zapravo može jedino tumačiti kao taj vid da se obnovi. Da kao se novi Briselski sporazum, a ni stari nije primenjen. Pa, dakle, da, ali je i činjenica da će se govoriti samo jedino o implementaciji, ne i o sadržaju tog evropskog predloga normalizacije odnosa. Dakle, to se prevashodno tiče onih tehničkih pitanja koje su od ključne važnosti za svakog običnog građanina. Dakle, ona se tiču priznanja nacionalnih simbola, odnosno dokumenata, dakle pasoša, diploma, registarskih tablica, carinskih žigova. To je ono što bi zapravo od tih tehničkih stvari bilo zapravo visoko sada postavljeno na političkoj agendi i verovatno će se, dakle, i o tome govoriti na sutrašnjem sastanku, odnosno zapravo u implementaciji toga, dakle, na koji način bi zapravo trebalo to i realizovati na terenu. A kako tumačite to što, dakle, uoči tako važnog sastanka imamo poziv od strane Amerike, imamo pismo od strane Evrope, da li je to onako direktan pritisak? To je svakako, dakle, pritisak i na vladu Republike Srbije da napravi, dakle, taj substantivni pomak u procesu normalizacije odnosa, ali i možemo da očekujemo još veći pritisak na strani Prištine, zato što, dakle, je i Priština sada ta koja će dodatno, a imajući u vidu to da su podneli zahtev za kandidaturu u decembru prošle godine, za kandidaturu za članstvo u Evropskoj uniji, sada biti u stanju da dodatno, dakle, otežava poziciju vlade Republike Srbije u procesu pristupanja Evropskoj uniji. Naravno, dakle, da Evropska unija je dalje statusno neutralna prema Kosovu i Metohiji, ali imajući, dakle, u vidu to da 5 država članica Evropske unije ne priznaje nezavisnost Kosova i Metohije, ali to je, dakle, jednostavno tako kada vi imate taj institucionalni način odlučivanja u kome će zapravo tu političku procenu najviše imati, najveću težinu će imati države članice Evropske unije. Dakle, u ovom slučaju one su te koje mogu da izvrše najveći pritisak, ne institucije Evropske unije, dakle ne ni Evropski parlament, ne ni Evropska komisija, već isključivo države članice, a ali pored njih i Sjedinjene Američke Države. To je prilično, se čini daleko odluka o tome. Ono što nam je sada tu pred nama jeste sutrašnje
lični razgovor, ali svakako i to pismo koje nije dobio samo srpski predsjednik, već i Kurti. I ono što smo mogli da vidimo iz prištinskih medija, s obzirom na to da kod nas nije bilo reči o detaljima šta piše u pismu, oni su objavili šta je napisano i tu se podsjeća na tu izjavu Kurtija da on prihvata nemačko-francuski predlog, oni to pozdravljaju i kažu da je sada, postoji hitna potreba da se trasira put napred u cilju zaključivanja ovog sporazuma i obezbeđivanja njegove implementacije. Dakle, oni će insistirati na prihvatanju francusko-nemačkog predloga. Tako je, dakle, ali Albin Kurti bi zapravo trebalo da istakne javno i glasno da jeste za implementaciju. Ali da, također se napominje i da mora da se formira zajednica srpskih opština, što je uslov koji on do sada nije prihvatio, a koji je i naš predsjednik postavio kao neki uslov bez koga neće ni razgovarati o ovom planu. Tako je, dakle, to je ta crvena linija i jasno je da se Albin Kurti tome protivi zato što on to vidi kao jedan vid dodatnog pritiska međunarodne zajednice na njega, a što je za njega politički nepovoljno. On će izgubiti dodatno političku podršku. Međutim, on će morati, dakle, da pristane na to. Svakako, dakle, čeka se jedan pogodan moment da se stvore takve prilike, takvi uslovi da on to i prihvati, a čini mi se da je sada ovaj ukrajinski sukob zapravo jedna od takvih prilika, zato što je sada jasno da i Sjedinjene Države i Evropska unija imaju geopolitički interes da suzbijaju uticaj Ruske federacije na prostoru Zapadnog Balkana. I zato je i, dakle, čitav ovaj dodatni podsticaj u procesu normalizacije odnosa između Beograda i Prištine, dakle, zato i ovaj evropski predlog plana o normalizaciji, zato što je, dakle, u interesu da se čitav ovaj region Zapadnog Balkana sada, dakle, i podvede pod uticaj SAD-a, a to, dakle, dalje podrazumeva i proces pristupanja čitavog ovog regiona Evropskoj uniji. Dakle, mi imamo sada trenutno evidentno povratak politike moći, politike velikih sila i jasno je da je jedna od spoljnopolitičkih ciljeva upravo to, dakle, da se suzbije uticaj Ruske federacije na ovim prostorima. Ipak Srbija računa, kada govorimo o Savetu bezbednosti, na Rusiju i na Kinu, a koliko u ovoj podršci oko Kosova može da nam pomogne i Turska, s obzirom na to da je i sa predsjednikom te zemlje razgovarao predsjednik Turska, Vučić. Turska je prihvatila nezavisnost Kosova i Metohije. Dakle, oni to tumače kao međunarodno priznato nezavisno državu. Jeste li se stav promenio u posljednjem periodu u odnosu na onaj prethodni koji je bio mnogo tvrđi, recimo? Pa, tako je, ali je i činjenica da će, dakle, u velikoj meri ovaj proces normalizacije odnosa zavisiti od političke procene država članica Evropske unije i Sjedinjenih Američkih Država u smislu da nema, dakle, napretka na procesu, u procesu pristupanja Evropskoj uniji ukoliko prevashodno jedino, dakle, nisu razrešena ova krupna i politička pitanja, ali i tehnička pitanja o kojima smo, dakle, malo čas govorili, a koje se tiču priznanja dokumenata kao što su, dakle, pasoši, lične karte, registracione tablice, carinske oznake, ali i takođe ovo krupno političko pitanje zajednice srpskih opština. Jer vi, ako sada nemate pomaka u normalizaciji odnosa između Beograda i Prištine, ne možete da računate na dalji ubrzani put u procesu pristupanja Evropskoj uniji. Ali tu je i veliko pitanje da li građani to žele, jer ako ste videli, ova posljednja istraživanja pokazuju da 27% građana je za pristupanje Evropskoj uniji, a čak 40% protiv. Jasno je da, dakle, i opada poverenje našeg stanovništva, građana Republike Srbije i Evropske unije, ali će se, dakle, čini mi se, sada stvari dodatno promeniti imajući upravo u vidu povratak geopolitike, povratak politike velikih sila i drugačiju konstelaciju odnosa snaga i moći u evropskom bezbednostnom poretku. Dakle, kada će praktično sada Rusija morati da se preorijentiše na neka druga tržišta, da produbljuje strateška partnerstva sa drugim partnerima na kontinentima Azije, Afrike, Latinske Amerike, a na uštrb saradnje sa svojim evropskim partnerima. I u tom smislu, dakle, ovaj čitav region zapravo se sada, dakle, dalje suočava sa dodatnim podsticajima, ali i dodatnim pritiscima na sve zemlje da reše prvo
te odnose u smislu dobrosusedske regionalne saradnje. Dakle, to je ono što je sada visoko na političkoj agendi postavljeno. Dakle, prvo pronađite sebi mir, pa onda dalje možemo da krenemo u dalje procese produbljivanja saradnje u smislu integracije u jedinstveno tržište Evropske unije. Jer Evropska unija, dakle, najveći spoljnopolitički donator i investitor ovde u Srbiji. To smo sve čuli i građani su o tome obavešteni, ali vidjet ćemo na kraju jer će i oni dati konačan sud kada dođemo do tog trenutka. Pa, dakle, to je onaj racionalni element, jel? Dakle, to je onaj racionalni element, to su ti podaci, brojke, ali naravno, dakle, da u političkoj proceni ponekada ne presuđuje samo razum, već i neki drugi elementi kao što su emocije, istorija, drugačija percepcija, sagledavanje vrednosti, norme, ali to je ono što je prosto, dakle, neophodno imati, dakle, u vidu kada se donose krupne spoljnopolitičke odluke. Tako međutim, da nam ostaje da vidimo šta će međutim, sutra. Dakle, čini mi se da će presuditi ovaj racionalni moment samo kada se stvore uslovi i prilike za to. A ovaj ukrajinski sukob je nesvakidašnja prilika da se u potpunosti ti odnosi, kvalitet odnosa između partnera na Zapadnom Balkanu promene. Dakle, da se izgrade drugačiji kvalitet tih odnosa, u smislu da se produbi i poverenje između naroda, etničkih zajednica, ali istovremeno, dakle, da se radi na izgradnji jednog institucionalnog mehanizma, kao što su, na primjer, inicijative Otvoreni Balkan, koji bi zapravo dodatno ne samo produbile poverenje, nego bi i pospešile ekonomsku, trgovinsku saradnju između tih partnera. Sve lepo zvuči u teoriji, pa ćemo vidjeti u praksi. Pa, dakle, evo, vidjet ćemo sutra, pa posle tog sastanka, zapravo, dakle, saslušat ćemo visoke zvaničnike i Evropske unije, koji očekuju zapravo krupne odluke, ali i naših zvaničnika iz Beograda i Prištine. Hvala na razgovor. Hvala i vam. Gost Tanjuga bio je Petar Milutinović iz Instituta za evropske studije.